Udruženje penzionera u Kruševcu osnovano je 1937. godine kao prvo u Srbiji. Ono je u kontinuitetu radilo posle osnivanja, znači i bilo je raznih transformacija, raznih prilagođavanja u smislu zakonskih odredbi, ali je opstalo do današnjih dana i danas ovo udruženje okuplja oko 10.000 penzionera iz Kruševca u svoje članstvo i organizuje široku lepezu, što kažu, raznih aktivnosti, sve sa ciljem da što veći broj penzionera pokušamo da izvučemo iz četiri zida, da ne samuju, da se druže, da život na taj način sebi učine lepšim. Udruženje ima oko 45 mesečnih akcija, ima svoje kulturno-umetničko društvo, a svake godine organizuje i mini olimpijadu. Organizuje svake godine do 80 izleta u zemlji i inostranstvu, kao i druženja sa drugim udruženjima. U sklopu prostorije funkcioniše i frizerski salon, a očekuje se i ponovno otvaranje ambulante koja je zbog pandemije COVID-a privremeno zatvorena.